Na konferenciji o stanju i perspektivama ekonomskog infrastrukturnog razvoja Tuzlanskog kantona koja je upriličena u Tuzli, poseban akcenat je stavljen na stanje saobraćene infrastrukture u Tuzlanskom kantonu, koji je najmnogoljudniji i koji izdvaja najviše novca za održavanje i sanaciju cesta. Tuzlanski kanton se decenijama nalazi u nepovoljnom položaju u odnosu na druge dijelove Bosne i Hercegovine, a posebno uzimajući u obzir privredni značaj i potencijale za razvoj. Krajnje vrijeme bilo prije 5-10 godina. Sigurno da se neke stvari urade i pomaknu. Nažalost, mi još ne imamo konkretnih vidljivih efekata, vidljivih projekata na terenu i zbog toga smo ocijenili da je na ovaj način potrebno raditi svaki parcijalni pojedinačni pristup ili pristup neke manje grupe u smislu inicijative da se neka dionica magistralnog puta ili bilo kojeg puta sanira, uradi, nije dobar pristup. To sam na kraju sam uvidio sa svojim nekim postupanjem unazad 2 godine, jer to ne može donijeti rezultat. Mi ovdje govorimo o ozbiljnim investicijama, ozbiljnim projektima i o jednoj borbi da Tuzlanski kanton ne ostane izolovan. Dakle, ovo je jedini način da svi relevantni društveni činioci na području Tuzlanskog kantona, uključujući i dakle, prije svega privredu, zatim javnost, medije, akademski milje, akademske građane, univerzitet, a onda i posljednji, dakle, politički subjekti koji participiraju na području Tuzlanskog kantona, koji daju svoje poslanike, da zajednički podignemo glas za Tuzlanski kanton. U toku izrada glavnog projekta, ono kako smo obećali, vezano za ulaz u grad Lukavac, ali evo, i tu se moraju kompletirati određene stvari i projekti kada je u pitanju kružni tok na magistralnoj cesti Doboj Tuzla. Dakle, regionalne ceste će pratiti ono što budu radile i ceste i autoceste federacije, ali mislim da su u ovom momentu fokus treba da bude na postupanju institucija federacije. Ja ću se tiče više i nižih razina vrlo otvoreno kazati. Kad se nešto uradi, oni se sami pojave i kažu ko je zaslužan. A ovdje kad se ništa nije uradilo ili nije se dovoljno uradilo, teško je naći krivice. Umjesto da tražimo krivice na višim nivojima, mislim da se pogledati između sebe i smatrati prvo da mi nismo dovoljno uradili. Koliko smo proaktivni, koliko zajedno radimo, koliko se pomažemo, koliko izdižemo interes zajednice, mislim, kantona u cjelini iznad partikularnih interesa, to su prava pitanja koja trebamo sebi da to odgovore. Ova sredina nije za posljednje 30 godina izrodila političku elitu koja bi u prvi plan stavila interes sredine, to treba otvoreno kazati. Ja se nadam da dolaze neki novi vjetrovi, da ćemo zajednički evo i kroz ovakav događaj dati doprinos tome. Dakle, mi moramo voliti domovinu od svog dvorišta, ulice, grada iz koje dolazimo i tako dalje. Nekako ljudi odavde kad odu preko karaule zaborave i odakle su krenuli, pa tamo glasaju o koeficijentima koji su setni po interes lokalne zajednice. Prave se putevi najmnogoljudniji kanton sa najvećim prihodom, sa najvećim industrijskim outputom, nema kilometra autoputa. To ne može biti slučaj i to treba otvoreno kazati. I Tuzla treba, Tuzlanski kanton, da ključa na svakom mjestu, u svakom trenutku, dok se to ne riješi. Predsjednik kantonalne privredne komore Nedret Kikanović smatra da je vrijeme da se podvuče crta i da se postave prioriteti kada je u pitanju Tuzlanski kanton. Na Tuzlanskom kantonu u 2023. smo potrošili 200.000 tona nafte u saobraćaju. To je negdje 20% ukupne potrošnje nafte u Bosni i Hercegovini. Kada sad uzmete kolike su to izdvajanja iz nafte za održavanje, rekonstrukciju i modernizaciju puteva, vidjet ćete šta to znači, koliko privreda Tuzlanskog kantona izdvaja za saobraćajnu infrastrukturu u Federaciji Bosne i Hercegovine. I to je onaj podatak koji govori da potrebe privrede Tuzlanskog kantona treba hitno odgovoriti za izgradnju puteva. Zašto je sve sporo? Infrastrukturni projekti se pripremaju na način da se godinama pripremaju, a onda kreću. Znači, ako ja danas to pokrenem, neko drugi ga mora sagraditi. Ono što je nevjerovatno je da je u proteklih 20 godina niko nije računao na to. I stalno slušamo o izolaciji Tuzle. Ono što vam mogu reći da sam ja među prvim potezima koje sam napravio, to je u stvari oživljavanje, revitalizacija priče o projektu željezničkog koridora koji ide
od Doboja preko Tuzle, preko Zvornika u Srbiju. To je koridor koji je na proširenoj mreži evropskih koridora i mogu se dobiti ozbiljna sredstva bespovratna, iako je sa BH strane između 400 i 500 miliona eura taj projekat procijenjen, mi možemo pola od toga dobiti od bespovratnih fondova. I to je upravo način na koji je potrebno da se radi strateški i bez obzira ko će to na kraju sagraditi, neko mora to pokrenuti. To naravno uključuje ne samo rekonstrukciju pruge, nego potpunu elektrifikaciju i to također uključuje spajanje pruge Brčko, također Banovići i na Tuzlanski aerodrom. Svi ti krakovi su sastavni dio tog koridora. Druga stvar je ono što sam također u proteklom periodu naročito puno obratio pažnje, to je prostorni plan u Brčkom koji ne dozvoljava izgradnju cestovnog koridora koji će Tuzlu spojiti sa ostatkom BH na sjever i sa Hrvatskom. Iz nekog razloga politika tamo ne može da se dogovori oko jednog dijela trase koja, mislim, ne bi smjela da bude prijeporna u smislu deblokade Tuzle. To je i ona legendarna priča o povezivanju Sarajeva i Beograd. Kad god neko pita kad će autocesta Sarajevo i Beograd, ja kažem onda kad se Tuzla deblokira prema sjeveru, tad će biti. Drugog dana konferencije, koja će biti upriličena 11. juna, bit će održana tri panela. Uticaj saobraćajne blokade na privredni razvoj Tuzlanskog kantona, prioriteti za saobraćajnu deblokadu Tuzlanskog kantona i saobraćajna deblokada Tuzlanskog kantona sa pozicije zakonodavne vlasti, a kao učesnici najavljeni su predstavnici kantonalne vlasti, privrednici sa područja kantona, predstavnici javnih preduzeća Autoceste Federacije, zatim Ceste Federacije i Željeznice, a na posljednjem panelu predstavnici i zastupnici stranaka u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine.